Ministar komunikacija i prometa Bosne i Hercegovine Damir Hadžić razgovarao je s direktorom Agencije za statistiku BiH Zdenko Milinovićem i zamjenikom šefa delegacije Evropske unije u našoj zemlji Rencom Davidijem o pripremama za popis stanovništva u Bosni i Hercegovini. Na sastanku je istaknuto da je popis samo tehnički instrument koji treba dati jasan pregled stanja socijalnog kapitala Bosne i Hercegovine, a koji se bespotrebno politizira. Zamjenik šefa delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini kazao je da za potrebe popisa Evropska unija planira izdvojiti dodatnih 7,5 miliona eura.